Pozdrav svima, Božidar Komarić sa portala računalo.com. Na testiranje smo dobili jedan zanimljiv tablet, Acer Iconia Tab model A500. Dakle, model koji nam se učinio prilično zanimljiv po puno funkcija. Dolazi u ovoj kutiji koju možete vidjeti na ekranu, a u kutiji se nalazi sve ovo, dakle sami tablet uređaj, osnovna uputstva, zatim punjač iz dva dijela, ovo je USB kabel i ovo je naravno nešto što će štititi vaš tablet od udaraca i oštećenja. U svakom slučaju idemo pogledati što nam donosi ovaj tablet koji inače radi na Android Honeycombu verzija 3.2.1. S lijeve strane vidimo ovo, slijeva na desno, dakle tipka za paljenje, zatim ulaz za slušalice i desno je ulaz za HDMI, dakle to je sve sa lijeve strane ovog uređaja. S gornje strane ovog tableta, slijeva na desno, ovo prvo tu lijevo što vidite, to je dakle tipka za smanjivanje i pojačavanje tona. Ovo tu malo, to je blokada rotacije ekrana, dakle znate i sami da u svim mobilnim uređajima, smartfonima nalazi se žiroskop koji okreće ekran onako kako vi okrećete uređaj. S ovom tipkom to blokirate i ovdje dakle ono što se nalazi, što bi vam trebalo biti zanimljivo, a to je s lijeve strane je ulaz za SIM karticu, a desno je dakle još jedan zanimljiv i koristan ulaz, memorijsko proširenje. Dakle, sami možete vidjeti, ovdje piše micro SD, a ovdje s lijeve strane, dakle SIM kartica. Evo vidite i sami kako to izgleda. No, prije nego što ga upalimo, pogledat ćemo s desne strane što nam Acer Iconia Tab A501 donosi. Dakle, ovdje sve ćemo vidjeti zapisano. Kao što vidite, radi na Androidu, ima Dolby Mobile ugrađen, zatim tu je Wide View Angle, dakle široki ekran, podrška za 3G, kasnije ćemo pokazati gdje se uštekava kartica, podržava Wi-Fi, Bluetooth, GPS, dakle tu je i 5 megapikselna kamera, HDMI i micro SD, to je sve što se nalazi u ovom uređaju. E sad je pravo vrijeme i da ga upalimo i pogledamo kako izgleda novi Android operativni sustav i što nam donosi sve ovaj tablet uređaj koji nam dolazi iz Acera. Što se tiče samog rada na ovom tabletu, zaista je vrlo jednostavno raditi na Androidu. Kao što smo rekli, radi se o verziji 3.2.1. Honeycomb Android, a što se tiče samo kretanja po ekranu, stvar je potpuno jednostavna, slična kao i na drugim Android uređajima. Ako ste ih koristili, tada znate o čemu govorimo. Inače, ponešto je malo izmijenjen raspored, ovdje gore se nalaze aplikacije, ovdje pristupate dakle aplikacijama. Dakle, ovdje su tipke za izlazak, za povratak i tako dalje. Podaci razni o uređaju i tako dalje. Tako da to sve možete koristiti kako želite. Dakle, o samom tabletu, evo, možemo pogledati što nam sve donosi sistem. Vi sami možete vidjeti da se radi o Android verziji 3.2.1. Prilično zanimljiv uređaj. U svakom slučaju, ono što smo primijetili u radu sa Androidom, evo tu ono što ćemo još pokazati, evo, spojit ćemo se na internet, u ovom trenutku spajamo se preko Wi-Fi-a, no pogledat ćemo koliko je jednostavno zaista raditi sa ovim tabletom. Evo, već imamo od prije upisanu našu adresu našeg portala, spaja se na mobilnu inačicu našeg portala, naravno, kao što i znate, računalo.com ima mogućnost da prepoznaje sa kojeg operativnog sustava se pristupa, dakle, automatski sajt prepoznaje da li se nalazite na Android operativnom sustavu, da li ste u Windowsima ili nekom drugom operativnom sustavu. Evo, samo surfanje je vrlo jednostavno, vrlo elegantno. Dakle, nema tu nikakvih problema. Što se tiče, isprobavali smo audio, video, nema kočenja, nema štekanja. Zaista radi sve besprijekorno. Čini se da novi Android sustav odlično odgovara ovom tablet uređaju. Dakle, radi se o Acer Iconia Tabu A501. Eto toliko, cijelu recenziju naravno
što smo sve primijetili i kako nam se svidio ovaj Android uređaj možete pročitati na našem portalu www.racunalo.com.